Nezahvalna Anđela Đurović je opet u centru skandala jer je zaratila sa televizijom Pink, iako je upravo ružičasta televizija proslavila i učinila njeno ime prepoznatljivo. Ona sada možda jeste voditeljka i poznato ime u medijima, ali potpuno je zaboravila da niko ne bi znao za nju da učenice televizije Pink nisu dali mogućnost da učestvuju u realitiju. Dobro je poznato na koji način je to poverenje vratila, te je bila diskvalifikovana zbog fizičkog napada koje je najstrože zabranjeno. Uprkos tome, Anđelović danima na svom Instagramu implicira napade reality zadruga, a sada je otvoreno najavila tužbe. Svoje objave započela žustrim rečima. Pošto vidim da bez obrazlog televizije Pink i Darka Tanasijevića puno moć je za krivičnu prijavu, protiv istih je predata advokatu. Prva stvar je, ugovor sa Pinkom zvanično nemam jer ga kao i svi učesnici nikada nisam dobila. Drugo, diskvalifikovana sam kao učesnik iz takmičenja. Treće, jako bitno, kao diskvalifikovana sam pozvana sutradan od istog događaja da budem gost u emisiji Izbacivanje koju vodi Dušica Jakovljević dok je još trajala zadruga i za to naravno imam dokaze.